Za novčane kazne i penale po rešenju sudova, drugim rebalansom budžeta opštine Prijepolje je opredeljeno 90,5 miliona dinara, 40 miliona više od planiranog. U incidentu koji se dogodio u noći između petka i subote, teško povređen fudbaler Polimlja Emir Hamzić. Svi putni pravci na teritoriji opštine Prijepolje su prohodni, a saobraćaj se odvija neometano, kažu u nadležnim službama. Do petka u Prijepoljskoj bolnici preventivni urološki pregledi za muškarce bez uputa. U utorak oblačno sa kišom, maksimalna dnevna temperatura oko 14 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Po hitnom postupku održana je 19. sednica Skupštine opštine Prijepolje. Na dnevnom redu bilo je 6 tačaka, a rasprava o drugoj i trećoj tački koje su se ticale rebalansa i izvršenja budžeta bila je objedinjena. Odbornici opozicije ocenili su da je nedopustivo da za ovako važne teme svaki odbornik na raspolaganju ima samo minut vremena. Na početku zasedanja predsjednica Skupštine opštine Stana Marković obrazložila je da je sednica po hitnom postupku sazvana zbog odluke o prosečnim cenama nepokretnosti po kvadratnom metru, razrešenja imenovanja direktora Doma zdravlja i izmene i dopune statuta Doma kulture. Ništa u tome nema hitno, ocenili su odbornici opozicije i da nisu imali vremena da se pripreme za sednicu jer im je materijal stigao u subotu. Predsjednica Skupštine je pre rasprave o tačkama dnevnog reda saopštila da je za novog šefa odborničke grupe Demokratske partije Sandžaka imenovan Rahim Rovčanin, a za njegovog zamenika Elvir Banjica, što je sa neodobravanjem prihvatio dosadašnji šef Bahrija Beganović. Predsjednica Marković ukazala je da ona nema ingerencija pri izboru šefova odborničkih grupa i da Beganović mora da sve svoje nedoumice reši unutar stranke. Prva tačka o kojoj se raspravljalo bila je odluka o prosečnim cenama kvadratnog metra na nepokretnosti na osnovu kojih je u ovoj godini utvrđena osnovica poreza na imovinu na nepokretnosti koje se nalaze u najopremljenijoj zoni opštine za poreske obveznike koji ne vode knjige, odnosno koeficijentima za utvrđivanje ovog poreza. Predlozi odluka ne sadrže nikakve novine, ali je zakonska obaveza da se ono usvoje, bilo je obrazloženje predlagača. Zamjerke opozicije odnosile su se na štur i birokratski jezik kojima su odluke obrazložene i bilo je predloga da se snize cene zbog pada ekonomske moći građana. Ispred predlagača odluku je obrazložio rukovodilac odeljenja lokalne poreske administracije Dalmir Kozica i rekao da odluka mora biti birokratska i da oni nisu tu da pišu literarne radove. U celoj toj priči oštećeni su građani, rekao je on, jer je privreda povlašćena za 20% na uštrb svih građana. Druga i treća tačka dnevnog reda koje su se ticale drugog rebalansa budžeta kao izveštaj o ostvarivanju budžetskih prihoda i rashoda za 9 meseci ove godine su objedinjene. Opet se, kao i prethodnih godina, pokazalo da su planirana sredstva za novčane kazne i penale po rešenju sudova nedovoljna. Naime, drugim rebalansom za ovu stavku opredeljeno je 90,5 miliona dinara, 40 miliona više od planiranog. To su veliki iznosi, o tome stalno pričamo, na neke od tih sudskih rešenja prosto ne možemo da utičemo. Ljudi pokrežu sudske sporove posle 20 godina, epilog je sada, za neka zauzeća, za to što neki posjedi nisu uknjiženi na putnu infrastrukturu, nego se vode na privatna lica, stižu neki računi iz 2015. 2016. ali i sada su neke aktuelne sudske presude i to prosto ne možete do kraja predvideti koliko tu sredstava treba. Nešto manje od polovine sredstava nije utrošeno za sanaciju i popravku postojećeg puta Kolovrat-Seljašnica. Planirano je nešto više od 13,5 miliona dinara, potrošeno samo 44%. Šef odborničke grupe SDP-a Esad Hodžić imao je zamerke na celu proceduru i javnu nabavku kada je u pitanju sprovođenje radova na ovoj deonici puta. Ta javna nabavka je negde iznosila 23 miliona dinara, a izvršeni radovi su daleko više, negde preko 40 miliona dinara. Zakon lijepo tu kaže da član zakona 36 o javnim nabavkama kaže da se ne može dodatni radovi biti u većem iznosu od 15%, a i za to vam treba novi ugovor i treba vam pregovarački postupak. Ovde niti imalo novog ugovora, niti imalo pregovaračkog postupka. Ovdje je trebalo zaustaviti radove kada je došlo se do tog iznosa 23 miliona, nadzorni organ tu ima odgovornost i da se raspiše novi tender za dodatne radove koje su preprojektovani. Tu proceduru sprovodi Ministarstvo privrede i lokalna samouprava je dala samo jednog člana u komisiji, komisija zaseda u Beogradu. Danas sam dobio informaciju da je stigao odgovor posle bezmalo
dva meseca i više od Agencije za zaštitu prava ponuđača da je izbor bio dobar. Na sednici se raspravljalo o izmeni i dopuni statuta Doma kulture. Dopune se odnose na to da će u slučaju sprečenosti i odsutnosti direktora on moći da ima ovlašćeno lice koje će zastupati i predstavljati ustanovu. Na sednici je razrešen i ponovo imenovan na određeno vreme vršilac dužnosti Doma zdravlja dr. Sead Porović. Fudbaler Polimlja Emir Hamzić, koji je zadobio teške telesne povrede kada su ga u subotu u jutarnjim satima pretukla tri mladića, i dalje je u veoma teškom stanju, ali sa znacima poboljšanja, saznali smo u fudbalskom klubu Polimlje. Saigrači i rukovodstvo Polimlja se nadaju da će najbolji strelac ovog kluba u dosadašnjem delu prvenstva pobediti u najvažnijoj utakmici do sada i ubrzo se vratiti na teren. Hamzić je zadobio teške povrede glave u incidentu koji se dogodio u noći između petka i subote ispred pekare u Vakufu, kada su njega i njegovog saigrača Renata Halilovića napala i pretukla tri mladića, od kojih su dvojica maloletni. Nakon ukazane lekarske pomoći u Prijepolju, povređeni fudbaler je prevežen u Užice pa u Klinički centar Srbije u Beogradu, gde je u subotu operisan. On se i dalje nalazi u životnoj opasnosti, ali sa znacima poboljšanja, zbog čega se njegovi prijatelji iz Polimlja nadaju dobrom ishodu. Nakon ukazane pomoći u opštoj bolnici u Prijepolju, Halilović je otpušten na kućno lečenje. Kako smo saznali u osnovnom javnom tužilaštvu, jedinom punoletnom učesniku ovog nemilog događaja, NS, određen je pritvor zbog krivičnog dela teška telesna povreda. O krivici dva maloletna lica, BS 2001. i DH 2000. godište, koja su učestvovala u napadu na Hamzića i Halilovića, odlučivaće Viši sud u Užicu. U Višem javnom tužilaštvu u Užicu rekli su nam da je pred sudiju za maloletnike ovog suda stigao predlog za pokretanje pripremnog postupka prema dvojici maloletnika. Svi putni pravci na teritoriji opštine Prijepolje su prohodni. Sneg koji je tokom jučerašnjeg dana slabim intenzitetom padao na području Prijepolja uslovio je formiranje manjeg snežnog pokrivača, uglavnom u planinskim predelima, ali nije doveo do problema u odvijanju saobraćaja. Visina snežnog pokrivača u prijepoljskim selima kreće se od 2 do 5 cm, pa za sada nije bilo potrebe da se izdaju nalozi za čišćenje lokalnih puteva, rekla nam je članica opštinskog veća Mirjana Bojović. Bojović objašnjava da su firme koje su zadužene za čišćenje lokalnih puteva spremne za zimsku sezonu. Mehanizacija je u pripravnosti, a nabavljene su dovoljne količine soli i rizle. Na magistralnim putevima na snazi je prvi stepen pripravnosti sa 25% angažovane mehanizacije, a svi putni pravci su prohodni, kaže Edina Đinović iz preduzeća Putevi Užice. Poteškoća je bilo juče u popodnevnim časovima kada je zbog vejavice saobraćaj bio otežan i usporen na deonici od Borove glave do Nove Varoši, ali je i na toj deonici saobraćaj tokom noći normalizovan. Očišćeni su putni pravci prema Jabuci, Babinama i Zlataru, a danas će biti očišćeni putni pravac prema Dumljanima, koji spada u puteve trećeg prioriteta. Soli i rizle ima dovoljno, a sve službe su u pripravnosti, kaže Đinović. Za zimsku sezonu spremno je i javno-komunalno preduzeće LIM, rekao nam je Dževad Beganović, rukovodilac radne jedinice komunalni objekti u ovom preduzeću, koje će i ove godine biti zaduženo za održavanje gradskih ulica. Njihove ekipe su u pripravnosti, soli i rizle ima dovoljno, pa ukoliko narednih dana bude bilo potrebe, gradske ulice čistit će se po prioritetima. Iz Automoto Saveza Srbije upozoravaju da zbog mokrog kolovoza i niskih temperatura može doći do stvaranja poledice, pa podsjećaju vozače na opreznu vožnju uz obaveznu upotrebu zimske opreme. U opštoj bolnici Prijepolje od 19. do 23. novembra obavljaće se besplatni preventivni urološki pregledi za muškarce za koje nije potreban uput. Od danas pa sve do petka 23. novembra u opštoj bolnici u Prijepolju svi zainteresovani muškarci moći će da urade preventivne urološke preglede, poput testiranja vrednosti tumorskih markera za prostatu, rektalni pregled i ultrazvučni pregled testisa mlađe populacije. Pregledi će se obavljati u urološkoj ambulanti u vremenu od 8 do 12 sati, dok će se ultrazvučni pregledi obavljati u ultrazvučnoj ambulanti od 14 do 16 sati. Ovu preventivnu akciju organizuje Ministarstvo zdravlja Republike Srbije u okviru međunarodne manifestacije Movembar, koja se u brojnim zemljama praktikuje već godinama.
Cilj je da se poveća prosvećenost muške populacije u kontekstu ranog prepoznavanja i lečenja karcinoma prostate i testisa. Polimlje je u posljednjem 13. kolu jesenjeg dela Zlatiborsko-Moravske zone u Prijepolju savladalo drugoplasiranu Budućnost iz Arilja sa 4:1. Dvostruki strelac za Polimlje bio je oparnica iz penala, a po jedan pogodak postigli su Tasić i Đanović. Polimlje će prezimiti na 10. mjestu na tabeli. Ovu pobedu fudbaleri Polimlja posvetili su saigraču Emiru Hamziću, za čiji život i dalje traje borba u Kliničkom centru Srbije. Jasen je jesenji prvak Zlatiborske okružne lige. U derbiju 14. kola na Rosuljama je savladan drugoplasirani Perućac sa 2:0 golovima Rizovskog i Čovića. Brodareci polusezonu završavaju sa svih 14 pobjeda i maksimalnih 42 boda. Ovako uspješne polusezone za neki klub nije bilo od 2014. godine, kada je Ariljska Budućnost polusezonu završila sa svih 13 pobjeda. Košarkaši Mileševca su u 5. kolu grupe B druge regionalne lige Zapad 1 poraženi u Ivanjici. Domaća Ivanjica je triumfovala sa 86-82 i prijepoljskim košarkašima nanela drugi poraz u sezoni. Mileševac je sada na 3. mjestu sa skorom 3-2 iza Morave iz Zablaća i Užičkog play-offa. Košarkašice Mileševke su u 5. kolu prve ženske regionalne lige Srbije Jug 1 u Priboju savladale Lim rezultatom 89-40. Najefikasnija je bila Nataša Bučevac sa 31 poenom. Prijepolje ostaju prve i neporažene, a u narednom kolu u Užicu se sastaju sa play-offom. Odbojkaši FAP Livnice su u 6. kolu druge lige Zapad u Zubinom Potoku savladali Gračanicu sa 3-0 u setovima i tako ostvarili 4. pobedu u gostima. Ova pobjeda je Prijepoljce postavila na 2. mjesto na tabeli. U sljedećem kolu u Prijepolju gostuje Antena. U 6. kolu druge lige Zapad za seniorke odbojkašice Bambi Voleja su poražene u Kraljevu. Odbojkašice Tehničara su slavile sa 3-0 i tako ostvarile prvu pobedu u prvenstvu. Prijepoljke su trenutno 8. i u narednom kolu će ugostiti Kosovsku Mitrovicu. U 8. kolu Super B lige rukometaši pobjednika su poraženi u Vranju, gdje je domaćin slavio sa 30-23. Prijepoljci ostaju 11. sa 3 boda i u narednom kolu će ugostiti Topličanin. Priboj nije uspeo da iznenadi lidera. Radnički 1964 je u Kragujevcu slavio sa 24-17. Zlatar je u Novoj Varoši savladao Lokomotivu sa 36-25. Pribojci su trenutno na 5. a Novovarošani na 8. mjestu. Rukometašice Prijepolja su u 7. kolu prve lige Zapad za rukometašice u Gornje Milanovcu savladale Metalac AD sa 28-24, pa su sada ekipe izjednačene na tabeli i imaju po 8 bodova, koliko imaju i Bekament Vukovička Banja 2 i Atenica, ali i utakmicu manje. Odbojkašice Trenteksa savladale su Užičku Formu sa 3-1 u setovima u 5. kolu međuregionalne lige Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Do 20. novembra u S-Komercu Perfeta Pikant Kokošija Pašteta 95 grama 85, Megle Jogurt 1500 grama 139, Diamant Margarin s maslacem 250 grama 79 dinara. Meteorolozi za utorak najavljuju porast temperature, ali i na oblačenje koje će doneti kišu, lokalno i pljuskove sa grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 8, a maksimalna dnevna oko 14 stepeni. Slično vrijeme najavljeno je i u sredu, a prestanak padavina očekuje se od četvrtka. U petak i subotu očekuje nas više sunčanih intervala i jutarnje temperature ponovo oko i ispod nule. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Za novčane kazne i penale po rešenju sudova, drugim rebalansom budžeta opštine Prijepolje je opredeljeno 90,5 miliona dinara, 40 miliona više od planiranog. U incidentu koji se dogodio u noći između petka i subote, teško povređen fudbaler Polimlja Emir Hamzić. Svi putni pravci na teritoriji opštine Prijepolje su prohodni, a saobraćaj se odvija neometano, kažu u nadležnim službama. Do petka u Prijepoljskoj bolnici preventivni urološki pregledi za muškarce bez uputa. U utorak oblačno sa kišom, maksimalna dnevna temperatura oko 14 stepeni.
Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!